Dobar vam dan, dragi moji seksoljupci, i dobrodošli u druge seksrubacije koje nose naslov po mojoj drugoj kolumni koja je bila napisana u kolovozu prošle 2017. godine. Kolumna nosi naziv Libido određuje pravila igre. Ako se pitate, barem oni koji tu kolumnu nisu čitali, što to znači da se svijet na neki način vrti oko libida, a isto tako je vrlo zanimljiv kad ga se promatra kroz prizmu libida. Kad se sve zbroje oduzme, pitanje ostaje je li naše blaženstvo kad ga imamo mnogo ili je naše prokletstvo ako ga imamo premalo. Dopustite mi da u ovom videu elaboriram upravo tu tematiku i da malo objasnim svoja razmišljanja. Krenimo od početka. Bog je stvorio Adama i Evu i pritom im dao libido kako bi se razmnožavali i kako bi produživali našu vrstu u tom, evolucijskom smislu. Da, to je onaj Bog kojem više od 2/3 svjetske populacije prvo slovo imena piše velikim slovom iz poštovanja, iako mu to naravno nije osobno ime. To je ujedno i onaj isti Bog koji je na neki način ljudima počeo osporavati taj libido onoga trenutka kad je shvatio da ljudi ne igraju po njegovim pravilima. E sad, što su Božja pravila, tko ih je osmislio i tko je kazao da se po njima trebamo ravnati kao čovečanstvo? Zamislite da djetetu poklonite neku zanimljivu igračku i onda mu naredite da se s tom igračkom smije igrati isključivo prema vašim pravilima. Biste li bili sretni? Treba li nešto poput igre koju sami istražujemo i vrlo je spontana imati pravila? Ne bi li takva igra trebala biti apsolutni freestyle? Zamislite se. Zašto taj isti Bog koji nas je stvorio nije mogao pretpostaviti da smo zapravo nesavršena bića i da smo podložni svemu, pa i tome što on naziva grijeh? I zašto je bezazlenu igru u smislu istraživanja vlastitog tijela nazvao grijehom? Možda bivajući ljubomoran što ljudi mogu činiti nešto što on sam ne može. To su neka pitanja koja sam sama sebi postavila već mnogo puta tijekom odrastanja i na koja sam si dala zaista jasne odgovore. Ti odgovori mi se već dugo vremena ne mijenjaju, ostaju isti, jer smatram da bismo bili dobre osobe, ne moramo nužno vjerovati u Boga, i da bismo bili seksualno liberalne osobe, to ne znači da ne igramo po nekakvim pravilima koja nisu humana i slično. Neki mi kažu ne moraš nužno uvijek crkvu ili Boga uključivati u konverzaciju o seksualnosti, međutim, takva mi je opaska pomalo kontradiktorna i paradoksalna, zato što nas upravo ta vjera i kršćanstvo kojem smo kao narod podložni određuju u razmišljanjima, a poglavito i o razmišljanjima u seksualnosti, time i prakticiranju te iste seksualnosti. Donosi li to ljudima sreću? Ne znam, zapitajte se sami na vlastitom primjeru. Kad igrate po Božjim pravilima, jeste li tada sretni? Ako vam Bog nalaže da ne smijete masturbirati i vi to ne činite, jeste li tada sretni? Ako vam Bog kaže ne smijete imati seks prije braka i vi ga nemate, jeste li tada sretni? Dakle, pođite od sebe i vidite jesu li vam ta pravila koja vam se nalažu primjenjiva u praksi i čine li vam život kvalitetnijim. Ako vam ne čine i ako se tih pravila striktno ne pridržavate, ja ne mislim da ste loša osoba, da ste osoba koja želi napakostiti drugima, da ste osoba koja radi nešto krivo. Ne.
Niste. Vi ste samo osoba koja je odlučila krenuti vlastitim putem na način na koji je za nju najbolje, a da pritom nikome ne šteti. Tome između ostalog, da vam na to ukaže, služi seksoteka, tome između ostalog služe i ovi podcastovi seksurbacije. U redu. Ono što je zanimljivo je da su, igrajući po tim Božjim pravilima, ljudi naučili da nije uvijek problem u libidu kao takvom, već u njegovom nekontroliranju. Kontrola libida, dakle, kao što sam rekla, ima svugdje. Ima je od tih crkvenih oltara i ispovjedi u kojima vam kao djetetu na neki način utuljavaju da je seks prije braka grijeh, preko školskih satova biologije na kojima se ženska masturbacija gotovo da i ne spominje. Dakle, kad se spominje masturbacija, barem u udžbenicima dugi niz godina kad sam ja bila učenik, masturbacija je podrazumijevala da to rade isključivo muškarci, ne nužno žene. I isto tako i polucija, nekontrolirano svršavanje u snu, odnosno izbacivanje sjemena, što nije nigdje spominjalo da to i žene mogu, dakle, svršavati u snu. O tome ću također ili u ovom ili u nekom budućem podcastu reći nekoliko riječi. Dakle, premalo je definitivno teorije o masturbaciji i orgazmu i generalno tim nekim tjelesnim seksualnim stvarima u udžbenicima tijekom osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja. Govorim to zato što sam profesorica po struci. Kao profesorica hrvatskog jezika bila sam u mnogo navrata i razrednica i osluškivala sam što djeca uče iz drugih predmeta, razgovarala s njima na satovima razredne zajednice i dolazila do nekakvih zaključaka o kojima naravno djeci nisam govorila, odnosno učenicima, ali sam na neki način konstruirala vlastite stavove o hrvatskom školstvu i o educiranosti, o seksualnosti i zdravstvenom odgoju generalno u Hrvatskoj, ali i u svijetu, te komparirala ono što mi radimo s onime što se radi u svijetu, poglavito u skandinavskim zemljama, gdje smatram da je edukacija o seksualnosti na puno više razini i na puno humanijoj razini nego u Hrvatskoj i regiji. Ono što još smatram jest da u hrvatskoj stručnoj literaturi imamo premalo tekstova o seksualnosti, jer naprosto nema dovoljno stručnjaka koji se time bave. Vjerujem da je to djelomično zato što nismo velik narod, ali i djelomično zato što je seksualnost kao takva još uvijek stigmatizirana u našem društvu i naprosto ne postoje pojedinci, osim možda 2-3 stručnjaka koji povremeno izađu u novinama s nekakvim intervjuom ili slično, gdje mislim konkretno na ljude iz psihijatrijske oblasti, gdje imaju pokoji, kažem, intervju i iznesu svoja mišljenja, međutim smatram da je to za narod ove količine svejedno premalo. Zato ja počinjem na neki način s tim, kao što sam rekla u mnogo navrata, da dam mlađim generacijama ono što sama nisam imala. I ne samo mlađim generacijama, nego i svojoj generaciji i nekim starijim generacijama koje to također nisu imale. Dakle, stručne literature je premalo. Ja moram ovom prilikom spomenuti po meni najvećeg seksualnog stručnjaka na području bivše Jugoslavije, a to je dr. Marijan Košiček. On je bio inače Slovenac koji je djelovao i na području Hrvatske i čije su knjige gdje god, on je zapravo, ja mislim, nekako prvi seksolog na ovim našim područjima koji je puno pisao i o homoseksualnoj orijentaciji. Njegova knjiga, na primjer, U okviru vlastitog spola, po meni je najbolja knjiga o homoseksualizmu napisana na našem jeziku i svima koji žele proučiti tu domenu seksualnosti, dakle homoseksualnost, nek svakako tu knjigu uzmu u ruke. Dakle, knjiga se, još jednom ponavljam, zove U okviru vlastitog spola. Mislim da je izašla u nakladi izdavačke kuće Mladost, ali nemojte me uzeti
za riječ, znam samo da je naslovnica onako nekako ljubičasta. I imam je u drugom gradu, trenutno mi nije ovdje, ali svakako ću vam u jednom od podcastova to pokazati da ju vidite, da ju možete, ako ništa drugo, ako ju ne možete već kupiti, da ju posudite u nekoj od knjižnica. Ono što sam, dakle, na što apeliram je hrvatski stručnjaci da malo više objavljuju te stručne članke. Što mi se dogodilo nedavno kad smo kod tih stručnih članaka? Javio se jedan mlad muškarac koji je želio svoj članak stručni, koji je napisao u sklopu svog fakulteta. Neću sad navoditi ni njegov identitet, niti njegov fakultet, niti o tome o čemu je pisao, ali uglavnom na neki način se njegov diplomski referirao, ili sad ne znam, nisam sigurna da li je magistarski ili možda doktorski, tako nešto. Uglavnom, referirao se na seksualnost i koautorica je bila jedna ženska osoba. On je bio svakako voljan to objaviti, međutim ta osoba ženska nije se slagala da se to objavi na Seksoteci, smatrajući valjda da Seksoteka kao portal nije dovoljno stručna za takvu vrstu članka. No, opet vas pitam, zar je bolje da takva vrsta članka ne bude objavljena apsolutno nigdje, osim u stručnim krugovima, u literaturi tog fakulteta, umjesto da se približi većem broju ljudi, da možda Seksoteka taj isti članak možda na neki način malo skrati ili ga stavi u 2 dijela i dopusti ljudima da ga pročitaju, da ga podijelimo i na našem Twitteru i na našem Facebooku i da stavimo najavu na Instagram, da odu na naš web seksoteka.eu gdje će ga pročitati. Dakle, takve stvari trebamo raditi u kolaboraciji. Dakle, stručnjaci se mogu povezati s influencerima, s nekim ljudima koji rade online, koji zaista imaju dobre namjere, poput nas na Seksoteci. Educiramo. Zašto? Zato što nam je digitalna tehnologija posao na neki način i znamo kako približiti kontent ljudima online. I umjesto da ti stručnjaci potražuju platforme poput Seksoteke, da dođu i da surađuju s nama na neki način, evo, mi smo to napisali, dajte ljudima da malo komentiraju, da pročitaju. Mislim da u tom smjeru treba krenuti znanost i u tom smjeru treba krenuti edukacija o seksualnosti u Hrvatskoj pa i u regiji. Ja sam uvjerena da, mislim, barem se nadam iz stvarno najtoplije, najsrdačnije, da će ljudi shvatiti da se ne mora podcjenjivati nekoga tko nije nužno završio nešto i da zato nema dovoljno znanja da bi moglo plasirati određena iskustva ljudima. Dakle, prošlo je vrijeme tih nekakvih, ja bih rekla, salonskih intelektualaca. Prošlo je vrijeme tog nekakvog striktnog docirajućeg znanstvenog pristupa u medijima i generalno. Mislim da je isto tako i prošlo vrijeme polako senzacionalizma. Ono što dolazi u prvi plan je svrhovitost, pomoć i edukacija jedni za druge i jednih prema drugima. To je ono što će se cijeniti u budućnosti i to je ono za što se Seksoteka zalaže od samih početaka. Dakle, kao što sam rekla, u tim udžbenicima koji postoje u školi, ja molim svakako majke koje će gledati ovaj podcast i koje imaju klince u osnovnim i srednjim školama i obrađuju teme seksualnosti, da mi jave na seksoteka@gmail.com. Spominje li se u jednom udžbeniku, kao što se spominje muška polucija, spominje li se i nekontrolirano žensko svršavanje u snu, koje ne da samo postoji, nego zaista znam žene kojima se to događa i na mjesečnoj i na tjednoj bazi. To se događa na jednak način kao što se događa muškarcima kad žena nema orgazam neko vrijeme ili u masturbacijskom ili u seksualnom činu i naprosto tijelo vam fizički žudi za orgazmom i vi naprosto možete nekontrolirano svršiti u snu, čak ni ne stimulirajući određene dijelove tijela. Dakle,
sva saznanja ako imate o tome da se to u ženskom kontekstu spominje, javite mi, ja ću biti presretna evo to pročitati i obraditi u našim podcastovima i vidjeti je li zaista ženska seksualnost zanemarena ili je to samo moje nekakvo, ne znam, krivo razmišljanje. Ovo je jako zanimljivo. Umjesto o prednostima i lijepim stranama seksa, u mnogim hrvatskim osnovnim i srednjim školama Zavod za javno zdravstvo održava predavanja o, između ostalog, spolnim bolestima, kojima se djecu i mlade plaši informacijama o spolnim stanjima u kojima se većina njih nikad neće ni naći. Dakle, na fotografijama im se na dijaprojektorima pokazuju ljudi, odnosno dijelovi tijela zaraženi gonoreom, triperom, klamidijom, sidom, spolnim herpesom itd. Da me ne shvatite krivo, naravno da je djecu potrebno informirati o spolnim bolestima, itekako. Međutim, ne u tom fatalističkom pogledu. Sjećam se, ja sam kao učenik i u gimnaziji i u osnovnoj školi doživjela apsolutno isto. Kad je bila riječ o seksu, bila je riječ o seksualnosti na način zastrašivanja. AIDS je loš, nemojte se seksati. Trudnoća je loša, nemojte se seksati. Masturbacija je, ne odobravaju crkva, nemojte ju imati. Spolne bolesti su katastrofa, one vam totalno narušavaju zdravlje, narušavaju vam mogućnost začeća jednog dana, nemojte, pazite kako to radite, nemojte to rađe raditi itd. A seksa je u praksi bilo. Djevojčice su već u 3., 2. razredu srednje počele sa seksom. Razumijete? Jesu li te djevojčice, mislim cure, djevojke od 16, 17, 15 godina bile spremne za to u teorijskom smislu? Naravno da nisu. Same smo učile o seksu. Kako? Praksom. Naravno da niko pritom, kad smo imali tog 1. ili 2. seksualnog partnera, naravno da niko živ nije dobio ni klamidiju, ni AIDS, ni gonoreju, ni triper. Za Boga miloga, to do danas, evo osobno ne znam, ne samo da nikad nisam imala, nego ne znam nijednu osobu iz moje blizine koja je tako nešto imala. Što naravno ne znači da toga nema. Ima, ali ako se odgovorno ponašate i ako odgovorno ulazite u seksualne odnose, ako na neki način se pritom upoznate s osobom, razgovarate s njom, vidite njezina seksualna iskustva prethodna, pa naravno da ste onda vi sami odgovorni i sami prevenirate stanja koja će vam se u budućnosti događati. Uglavnom, kažem, hrvatsko školstvo je na tu seksualnost po meni uvijek gledalo nedovoljno edukativno, a previše zastrašivački. I to mi se nikad nije sviđalo. Dakle, ono što smatram da bi se djecu trebalo informirati je kako se stavlja kondom, koje vrste kondoma postoje, ovisi li veličina kondoma o veličini muškog spolnog organa. Nadalje, koje su vrste seksa? Dakle, da se djeci objasni da postoji oralni seks, vaginalni seks, analni seks. Koji od tih vrsta seksa kod žene može proizvesti orgazam, a koji ne može? Koje su vrste ženskog orgazma? Nadalje, o masturbaciji, o položajima za masturbaciju i seks, jer naravno da nemaju svi ljudi isti položaj za seks i masturbaciju. Neke žene mogu doživjeti orgazam isključivo u određenim položajima i određenom vrstom stimulacije tijekom seksa, odnosno masturbacije. Dakle, to su stvari koje djecu trebamo učiti, a ne znam, gonoreja će vam napraviti to, to i to, dobit ćete ju ako ćete spavati s nekim nepoznatim i sličnom. Dakle, nisam sigurna koliko taj Zavod za javno zdravstvo čini dobra i koliko to ima smisla. Zašto uopće troše resurse na tako nešto umjesto da kažem da uvedu tu seksualnost najnormalnije u udžbenike, u školski sustav i da se kroz biologiju, kroz psihologiju i kroz još možda neke predmete naprosto seksualnost integrira unutra. Dakle, sve ovo što sam vam sad rekla ne pišem, ne govorim napamet, nego kao član 8-godišnji
dakle nastavnik u osnovnim i srednjim školama u Republici Hrvatskoj. Radila sam u školama od otprilike 2007. 2008. do 2015. 2016. Dakle, imala sam jako puno iskustva u školi, vidjela što se događa unutar sustava. O školstvu generalno mogla bi jako puno pričati, možda jednog dana i o nekim lošim stvarima školskog sustava i svega što sam doživjela, ali sve u svemu, kažem, ne govorim vam ovo napamet, nego kao zaista netko tko je radio unutar školskog sustava dugi niz godina. Dakle, iako se čovjeku od trenutka kada počinje interakciju s vanjskim svijetom, seksualne zabrane ukazuju na svakom koraku, unatoč tim zabranama, a zahvaljujući libidu, mi kao ljudi, kao jedinke, opstajemo tisućama godina. Upražnjavanjem libida stvaramo generacije što poboljšavaju prvotnu čovjekovu DNK strukturu, čineći nas najinteligentnijim primatima u evolucijskom lancu planete Zemlje. Zdrav libido održava nas fizički mladima i agilnima. Zbog nemogućnosti da ga ispoljimo kada i kako želimo, ponekad ljudi mogu pasti u depresije. Ponekad se mogu javiti nekakve psihički poremećaji. Opet, ako ga upražnjavamo previše i više nego što treba, mogu se javiti manije, mogu se javiti neke druge vrste psihičkih i fizičkih poremećaja. Zbog libida događaju se, nažalost, i mnoge neugodne stvari u svijetu, a to su silovanja, svađe, preljubi i slično. No, zbog tog istog libida događaju se i one lijepe stvari, ljubavi, divni orgazmi u tišini ili naglas. Zbog tog libida mi smo opaki potrošači u konzumerističkom društvu, ali i vješti, odnosno nevješti glumci u elaboriranju vlastitih zavodničkih nesposobnosti ili sposobnosti. A što to znači? To znači da ljudi još uvijek nisu svi iskreni kad elaboriraju o svojim seksualnim seansama i seksualnim mogućnostima, broju seksualnih partnera i tako dalje. Seks je nešto gdje se vrlo lako može naići na neiskrenost ljudi. Dakle, volimo se pohvaliti nekim stvarima u većoj mjeri nego što jesmo. Ono što se često postoji kao je nekakva humoristička premisa u društvu je da će muškarac uvijek nabrojiti više žena nego što ih je stvarno imao, odnosno s kojima je spavao, dok će žena taj broj uvijek na neki način sniziti, upravo zbog tih socioloških premisa kojima smo svakodnevno okruženi. Zbog libida smo po životnom stilu hedonisti i erotofili, a bez njega možemo postati asketi i mizantropi. Njegovom zaslugom ljubavi se pretvaraju u mržnje i mržnje se pretvaraju u ljubavi. Zbog njega nastaju divna prijateljstva i kvalitetni poslovni odnosi, ali se i gase neka stara prijateljstva te se prekidaju neki dotadašnji poslovni odnosi. Dakle, libido, ako mu dopuštamo da uđe u naše pore, može iskontrolirati naše životne situacije pod uvjetom da nas na neki način nesvjesno preuzme. No, svjesnim ponašanjem i svjesnim kontroliranjem libida, ponavljam, naš život može biti itekako kvalitetan. E sad, što se događa kad nam je libido sputan? Na primjer, neko ima izražen libido, ali je velik vjernik i naprosto se trudi taj libido suzbiti kad god može. Ili recimo živi u obitelji koja je prilično, možemo to tako reći, tradicionalno, ima tradicionalne vrijednosti, njeguje i trudi se jednostavno takva osoba, bilo ženska, bilo muška, ne prakticirati sve vrste seksa, ne imati često seks. Znamo da tradicionalni ljudi nisu toliko skloni recimo analnom seksu kao što su možda neki liberalni ljudi i tako dalje. I dakle, taj sputani libido ponekad na neki način čini da ljudi
budu nesretni ako dođu u interakciju s ljudima koji su liberalnijih svjetonazora. Na primjer, cura se zaljubi u dečka koji prakticira analni seks, ali ona zbog odgoja i nekih drugih stvari to ne želi, odnosno to se čini nešto loše, ne želi čak ni probati i tako dalje. I tu onda mogu nastati pa te neke male tuge u partnerskim odnosima gdje muška jedinka nije u potpunosti realizirala svoju seksualnost. Naravno, to ne mora nužno biti muškarac-žena, može biti žena-muškarac. Možda neka žena može upoznati tradicionalnijeg muškarca koji recimo ne prakticira oralni seks i ta žena može biti uskraćena za nešto što misli da joj pripada i što ju zapravo usrećuje. O tome da su partnerstva i naglašenost libida oboje partnera važna, govorit ću u jednom od sljedećih podcastova također. No, ono što sam primijetila i što mnogi često iz humorističnih pobuda, iz zancija znamo reći, da ljudi ponekad zbog neznanja, upražnjavanja libida ili nemogućnosti istog ulaze u politiku kojem služi kao vrsta utroška energije, te seksualne energije. Sad tu govori Freudovka u meni. Dakle, povijest nas, budimo realni, uči da je odsustvo zdravog libida od Hitlera nadalje i od Hitlera i ranije stvorilo vladavine, dakle političke vladavine poput i diktatura i tiranija i fašizama, despotizma, koje su zapravo dale stoljetne pečate pojedinim narodima i civilizacijama. Drugi pak ljudi materijalnim sredstvima nastoje opravdati vlastiti manjak libida, a ponekad to čine i silnom željom za slavom ili konstantnim bivanjem pred očima javnosti. Dakle, neko će materijalna sredstva konstantno nizati i željeti imati zato što nesvjesno ne upražnjava seksualnost onako kako bi htio ili htjela. To sam također često primijetila kod ljudi. Također, kažem, ono što isto tako se često vidi je da postoje ljudi koji na neki način nisu u mogućnosti u potpunosti seksualno biti opušteni, pa u javnosti predstavljaju drukčiju sliku sebe, onu nekako bolju. To može biti na neki način vizualna slika i vrlo obrađene fotografije u Photoshopu, važnost da se ispada bolji nego što se izgleda u stvarnosti. I to je zapravo na neki način velikim dijelom uvijek povezano s libidom. Kažem, ja jesam Freudovka i to su one situacije gdje Freud dolazi kao naručen kad želite zapravo na neki način psihološki profilirati neku osobu te vrste. Ono što sam još htjela reći je da ta nekontrolirana pažnja koju ljudi često žele od drugih ponekad se naglašava u njihovom pristupu pretjeranom libidoizacijom vlastitih odnosa s ljudima, što opet dovodi do drugih vrsti problema u odnosu svakog pojedinca. Na primjer, uzmimo neku mladu ženu od otprilike, hajdemo reći, 18-19 godina, djevojku zapravo koja još uvijek nije iskusila orgazam, odnosno svršavanje s drugom osobom. A vrlo je lijepa, jer su žene u to vrijeme vrlo lijepe, još uvijek mlade, pogotovo današnje žene jako puno rade na izgledu, od noktiju, kose, šminke i tako dalje. I sad ta žena na neki način konstantno objavljuje fotografije na Instagramu ili na nekoj drugoj društvenoj mreži kojima poziva da im se muškarci javljaju u tom nekakvom seksualnom kontekstu. I ona se na neki način hrani njihovim javljanjem i hrani se time što oni misle
da ona je seksualna, a zapravo u sebi samo želi saznati što ona može, što njezina seksualnost može, što njezino tijelo može i to, kažem, najseksualnije žene nemaju nužnu potrebu prikazivati se seksualnima, zato što seks upravo dobivaju, seks one imaju. Također, najlibidonoznije žene mislim da nemaju potrebu uvijek prezentirati fizički najljepši dio sebe, u smislu ja uvijek moram biti našminkana, ja uvijek moram biti ovako. Ne, sretna žena je prirodna žena i seksualno zadovoljena žena nema potrebu svaki dan stavljati šminku, niti oblačiti minice, niti oblačiti dekolte. To je iz mog iskustva tako. Ja ne mogu reći da ne postoje seksualne žene koje oblače minice i tako dalje, ali to onda opet ide u drugu krajnost, možda nekakvu vrstu nimfomanije ili ne znam, nemogućnosti svršavanja ili dakle odsustva orgazma kod žena ili uglavnom nekom vrstom dokazivanja. Sve što prelazi granice nekakve normale po meni se itekako može promatrati kroz prizmu seksualnosti. Nadalje, zbog nenaglašenosti ili naglašenosti libida, ljudi se međusobno vrlo razlikuju. To je jedan od razloga, dragi moji seksoljupci, zašto nastaju ljubomore među ljudima. Seks je velika pokretačka sila, čak i ona je u rangu negdje s novcem i moći. I to bi se sad, seks, novac i moć mogli bi se isto tako promatrati zasebno, a i u jednom lijepom paketu. I ta ljubomora, kad vidiš da neko nešto ima, a drugi nema, je s jedne strane ljudska, međutim dovodi do puno problema u životu svakog pojedinca. Naprimjer, muškarci se vole nadmetati s drugim muškarcima kad im se svidi ista žena. Ratovi su nastali, budimo realni, zbog žena od Trojanskog rata nadalje. Isto tako, žene su ljubomorne, znaju biti ljubomorne na druge žene kad te druge žene imaju nekakve atribute tjelesne koje one nemaju. Dakle, žena nesvjesna svoje seksualnosti i svoje vrijednosti će uvijek biti ljubomorna na ženu koja izgleda bolje od nje. A seksualno spontana i normalna žena koja je samosvjesna i zna što njezino tijelo može i zadovoljna je svojom seksualnošću, će druge lijepe žene smatrati prijateljicama i čak će ih možda i seksualno poželjeti. Dakle, to su neke stvari koje trebamo osvijestiti i vidjeti je li problem u nama, a ne u drugima. Nije druga žena manje vrijedna ili loša zato što je ljepša od nas, zato što je Bog podario veće grudi, bolje noge i tako dalje. Postoje ljudi isto tako, budite uvjereni, koji rade na sebi, na svom izgledu i koji nemaju takve noge zato što ih je Bog podario time, nego zato što redovito vježbaju, pa zato imaju takvo tijelo. Dakle, a opet takvo tijelo ti ljudi imaju zato što im je možda seks važan i žele u seksu uživati u svom najboljem obliku i nema ništa lošeg u tome. Dakle, ljubomora prema drugim ljudima po meni nije opravdana. A opet s druge strane, ono što je zanimljivo, znam puno ljudi koji fizički nisu savršeni, koji su čak možda malo i pretili i tako dalje, a u svom seksualnom životu fantastično uživaju i nemaju apsolutno nikakvih problema ni s drugima, niti s nečim trećim. Evo, nedavno mi se baš javila jedna gospođa na Seksoteku koja je rekla da bismo mogli napisati neki post o ljudima koji imaju višak kilograma i u njihovoj mogućnosti uživanja u seksu na jednak način kao što uživaju i ljudi koji su dobro građeni. I ja sam rekla apsolutno, to ću svakako obraditi u jednom od sljedećih postova, a možda i u jednom od sljedećih podcastova u ovoj video verziji. Dakle, u tom kontekstu se muškarci nadmeću s drugim muškarcima u prvotnom svojstvu mužjaka. Dakle,
evolucijskih životinja. Žene pak prkosno gledaju u oči drugim ženama kad igraju ulogu ženki. Dakle, ne žena, kulturološki uvjetovano, nego tih ženki, tog nagonskog u nama. Svi smo mi na neki način osvajači kad je libido u pitanju. Baš kao i vladari kroz povijest za teritorijem. Krajnji cilj, ljudsko meso. Kad dobijemo to, vršimo desant na ljudsku dušu, ali na kraju dana sve počinje s tijelom. Jer najprije nekog vidimo, a tek onda dolazimo u komunikaciju s njim i razvijanju odnosa s njim, u koji spada i ljubav, dugoročne veze i tako dalje. Zato, kad mi neko kaže da nas libido ne određuje, ja znam da itekako laže. Ali ne laže meni, nego laže sebi. Vrijeme je dakle da se stvari nazovu pravim imenom i da se sruše postojeći seksualni tabuji, za što je seksoteka i ovdje. Vrlo važna stvar koju sam u javnosti već nekoliko puta naglasila i naglašavat ću još puno puta, da nismo manje ili više kvalitetni ljudi zato što nam je libido veći ili manji. Nevažno. Nisam ja vrijednija ako imam izraženiji libido od neke žene kojoj seksualnost, prakticiranje seksa i masturbacije nisu važni. Ni po čemu nisam bolja od nje, ni vrijednija kao osoba. Ima ljudi, odnosno muškaraca, koji su na njezinom seksualnom nivou i bitno je da se nađu dvije takve jedinke. Meni osobno treba muškarac koji je libidonozni, kojemu seks je važan i jedino s takvim muškarcem ja mogu imati kvalitetnu vezu. No na van, naša seksualnost je nevažna. Na van u društvu bitno je jesmo li pošteni, pravedni, radimo li dobro svoj posao, jesmo li tolerantni prema drugima i sve ostalo što nas čini ljudima. Dakle, zašto je to važno? Zato što naglašenost našeg libida ne ovisi o nama. To nam je dano rođenjem. Jednako kao i boja kose, i boja očiju, struktura našeg lica i sve ostalo. Dakle, mi smo s određenim libidom, odnosno naglašenim ili nenaglašenim libidom rođeni. Nije neka žena kriva ako ima potrebu za seksom svaki dan. Ili muškarac. Jednako kao što ne moramo osuđivati ženu koja treba seks jednom u 3 mjeseca. Nikad u životu nisam osuđivala ljude koji trebaju seks puno manje nego ja. Nikad. Ali sam vrlo često nailazila na ljude koji su ismijavali ljude kojima seks treba često. To su uglavnom bili ljudi koji su bili na neki način nesretni ili koji su bili ideološki, dakle, možemo to tako reći, obojeni od strane nekakvih udruga, vjere, ne znam, životnih svjetonazora, tuđih koji zaista meni osobno nemaju veze s logikom. Dakle, idite prema logici u životu, prema srcu, ono što vam nalaže srce, a nemojte previše slušati druge. Nisu važne skupine u ovom svijetu u 21. stoljeću. Važan je pojedinac i ono što vi osjećate duboko u sebi da je dobro. Ako vi osjećate, ako vas čini sretnim to što nekog osuđujete, ne mogu vjerovati u to, ne mogu vjerovati da vas to čini sretnim, jer osuda drugog je zapravo osuda sebe. Kad pustiš drugog da živi, live and let live, let others live. Dakle, pusti da drugi žive i živi sam i tad ćeš biti najsretniji. Imaš toliko toga što trebaš napraviti sa svojim životom, gdje možeš educirati sebe, gdje možeš duhovno i intelektualno rasti. Zaista je šteta kad se ljudi bave tuđim ideologijama i razmišljanjima, ne stvarajući zapravo svoje. Dakle, kad se libido kao pojava u društvu relativizira,
jer smo rekli da je seksoteka projekt za detabuizaciju i relativizaciju seksualnosti. Dakle, kad se taj libido relativizira, jer naravno sputati ga se ne može, tada tada će biti znak da smo krenuli u dobrom smjeru. Naime, sputati se ne može ni sve druge ljudske pojave, poput ljubavi, emocija i tako dalje. To sve spada u ono što nam je taj Bog kojeg spominjem na početku dao. Već sam rekla da je moj libido nešto izraženiji od prosjeka. Ako mislite da je to nešto isključivo dobro, odnosno pozitivno, u krivu ste. Bilo bi dobrodošlo jedino da u životu mogu komunicirati kao jedinka isključivo s ljudima kojima je libido na mojoj razini, međutim to nije tako, tako stvari naprosto ne funkcioniraju, zato se ponekad pojavljuju problemi. Na primjer, evo daću vam primjer iz prve ruke, ako ste žena i slučajno u društvu negdje kažete da ste, ne znam, masturbirali nekoliko puta, kao što to ponekad kažu muškarci u svojem društvu, tada neki od vas mogu oštro osuditi. Ja sam s tim u nekoliko navrata u životu imala problem gdje su se pojedine žene naprosto prestale sa mnom razgovarati jer sam priznala tu stvar. Ja ne mislim da je to bio moj problem, to je još uvijek problem tih žena, jer ne vidim razlog zašto kad dobrom prijatelju ili prijateljima koje znamo kažemo da smo, ne znam, se s nekim poseksali, ko nam recimo nije važan, jer o vođenju ljubavi baš ne pričam, odnosno o seksanju s voljenom osobom, tako i možemo bez problema reći da smo nekoliko puta masturbirali, ako naravno dođemo u taj kontekst i tu razinu razgovora, ne naravno nametati nekome i počinjati od teme, ne znam, sladoleda, nogometa ili kućnog ručka, dolaziti nepotrebno na temu masturbacije, to definitivno nema smisla. Dakle, isto tako, problem kad imate jače naglašen libido može predstavljati i vašem partneru. Naime, postoje situacije i veze u kojima partner nije u stanju zadovoljiti ženu ako ona ima libido naglašeniji od njegovog. Dakle, to može biti problem. Problem može biti isto tako ako je neki adolescent ili dijete masturbira pa ga ukućani nađu slučajno i to onda isto ljudi gledaju kao nekakvu osudu ili slično, a to zapravo da se o tome govori, to bi bilo puno normalnija stvar i ne bi trebalo izazivati toliku neugodu. Nadalje, apeliram da se na taj naglašeni libido ne bi trebalo gledati kao na ikakav problem, jer masturbacija zapravo proizvodi zadovoljstva, baš kao i hranjenje, kad se hranimo, ili rad na određenim stvarima koje nas vesele i opuštaju, poput pjevanja, sviranja, slikanja, shoppinga. Njih nam niko ne zabranjuje i nad njima se nitko ne čudi, zato se prestanimo ponašati kao da je masturbacija nešto nenormalno, nepoželjno i nesvakidašnje. Neko pjeva loše, neko pjeva dobro, pa ga niko ne osuđuje. Neko tko svira nema pojma o sviranju, neko svira puno bolje. Neko može masturbirati, neko uopće ne masturbira. Dakle, relativizirajmo takve stvari i ne smatramo to nečim što je toliko loše. Ipak postoji nešto za što je individualna razina libida vrlo važna, a to je, kao što sam već rekla, partnerska ljubavna veza. Dakle, generalizirajmo i pojednostavnimo stvar uzimajući u obzir da postoje 3 razine libida kod čovjeka. Slaba razina, normalna razina i jaka razina libida. U vezi, dakle ljubavnoj, romantičnoj vezi, vrlo je važno da su oba partnera na istoj razini. Dakle, ako je jedan partner na slaboj razini, trebao bi biti i drugi da bi se veza dugoročno održala.
Ako je jedan partner na normalnoj, bilo bi poželjno da je i drugi na normalnoj. Ako je jedan partner na jakoj razini libida, bilo bi poželjno da je i drugi partner na jakoj razini. Veze u kojima je jedan partner na normalnoj, drugi na jakoj, ili jedan na normalnoj, drugi na slaboj, još nekako mogu funkcionirati. Međutim, veze u kojima je jedan partner na slaboj, a drugi na jakoj, po meni, iz mog iskustva, gledanju drugih ljudi, takve veze ne mogu dugoročno funkcionirati. Upamtite to. Ako i funkcioniraju, ne funkcioniraju u sreći i zadovoljstvu, nego u postupnom udaljavanju dvoje partnera. Dakle, ako se razine ne podudaraju, kompromisi koji proizlaze iz njih zahtijevaju mnogo uloženog vremena na razumijevanje jednog drugog i toleriranje međusobnih radnji. Dakle, što je važno? Uzmimo u obzir, po meni, zapravo što je zanimljivo? Najčešće su veze u kojima jedan partner ima slabu ili srednju, a drugi ima srednju ili jaku. Dakle, to su najčešće situacije. Uzmimo, na primjer, ono što je u Hrvatskoj dosta često, da je žena na srednjoj razini, a da je muškarac na jakoj razini libida. I sad, što je tu bitno? Tu je bitno da se o tome razgovara i da muškarac koji je na jakoj razini libida može priznati svojoj ženi na koji način on svoje libido upražnjava kad nije u seksualnoj odnosu s njom. Obično muškarci smatraju da žene takve stvari ne žele slušati i onda muškarci nađu ljubavnicu i ta energija se prije poslije osjeti i utječe na svaku vezu. Svi oni koji smatraju da to nema veze sa odnosima, po meni odnosi itekako mogu biti narušeni ako postoje ljubavnici ili ljubavnice na drugoj strani i prije poslije se ta energija na neki način ispolji i nažalost prestaje raditi bilo što dobro određenoj vezi. Dakle, ono što je važno je da za brak i dugoročnu vezu nađemo osobu koja je libido sličan ili isti kao i naš libido. Vidim da je već 46 minuta, moram malo požuriti. Uglavnom, živi se samo jednom i tužno bi bilo da naši trenuci u životu prolaze u raznim kompromisima koje u seksualnosti moramo činiti s partnerom. Tada ljubav, prijateljstvo i svi ostali ugodni osjećaji poput spontanosti nepotrebno izlaze iz fokusa i po meni troše naše vrijeme, a znamo da je vrijeme vrlo dragocjeno jer po meni živi se samo jednom i uvijek je dobro voditi računa o tome. Kada bismo posve osvijestili koliko je sve ovo što na svijetu radimo te način na koji živimo nevažno, tada bismo shvatili da je mislim sad kad govorimo o libidu kao reprodukciji, tad bismo shvatili da imanje djece i produženje vrste je samo milisekunda u trajanju i prostornosti svemira. Vjerojatno bismo tada postali svojevrsni razjareni hedonisti koji ni za što ne bi imali vremena osim za jedenje fine hrane, pijenje najboljih vina i dolaženje do orgazama u svakoj mogućoj prilici. Zakoni prirode postoje s jedne strane da bi vas ograničili, škole postoje da bi vas učile kako su nevažne stvari važne, barem u Hrvatskoj. Crkve postoje kako bi vam nabijale komplekse i kako biste na neki način stvorili potomstvo koje će opet tim crkvenim ocima plaćati egzistenciju i odgajati da budete poslušnici održavanja ljudskog roda reprodukcijom, kako bi kapitalisti najvećih svjetskih korporacija, zahvaljujući vama, imali što lagodniji život. Da, znam da ovo zvuči vrlo bolno i okrutno, ali dobro je biti svjestan i tog gledišta. Nitko vas na kraju dana, dragi moji seksoljupci, ne uči da zastanete, nitko vas ne uči da udahnete, nitko vas ne uči da spoznate sebe, nitko vas ne uči da se istinski zavolite i poštujete. Da upijete svu slobodu duha i tijela koju kao ljudsko biće možete imati.
A poglavito vas nitko danas ne uči da se opustite i kako da to učinite. Nitko vas ne uči kako da uživate, sami ili jedni s drugima. Jer uživanje danas u svijetu baš i nije legalno. Uživanje nije legitimno niti dobrodošlo. Zato uživaju rijetki. Pozivam vas da to pokušate promijeniti. Sa mnom i sa seksotekom. Barem malo. Onoliko koliko vam zdravlje i mogućnosti dopuštaju. Jer imate pravo i na zadovoljstvo i imate pravo na užitak. Evo ga, toliko za sada. Sva pitanja koja imate vezano za ovo što sam danas govorila možete postaviti ili prokomentirati dolje u komentarima, a pogotovo ako ste ulogirani pod punim imenom i prezimenom. Sve što imate za reći rado ću pročitati. Može se na to i referirati u jednom od sljedećih podcastova, ali dopustite sebi da razmišljate van okvira i dopustite sebi isto tako i da mijenjate mišljenja. Jer promijeniti mišljenje je najnormalniji darvinistički čin opstanka. Mi smo jedinke koje se mijenjaju. I isto tako ja nešto što mislim danas neću nužno možda misliti jučer. Evo, ja sam ove kolumne pisala prije nekoliko mjeseci. Da ih danas pišem, možda bih neke stvari malo revidirala. Možda istina ne bih toliko kritizirala crkvu, više bih se oslanjala na sebe i zanemarila taj dio. Međutim, kažem, još uvijek živimo u državi u kojoj to kršćanstvo ima velik utjecaj, nažalost, i više smo sekularna država u teoriji nego u praksi, pa eto, volim to naglasiti i kroz ove podcastove u nadi da ćete razumjeti da vam ne želim time ništa loše, nego vam samo želim otvoriti oči. Eto tako, u seksualnoj i svakoj drugoj iskrenosti s vama šaljem vam veliki pozdrav, vaša seksoljupka Marina.